Dobar dan, dragi moji. Radili smo primjenu Pitagorine teoreme na trougao, jednako krak i jednako stranični, pa na kvadrat, pravougaonik, na romb, trapez. Ostalo je samo još primjena na krug. I eto, to ćemo danas raditi. Da se podsjetimo prije toga šta je to krug, šta je kružnica, kako ono kružnica još od trećeg razreda, skup tačaka podjednako udaljenih od jedne stalne tačke koju zovemo centar kruga. Šta se još ovdje treba podsjetiti? Treba se podsjetiti toga šta je to poluprečnik. Poluprečnik je duž koja spaja centar sa bilo kojom tačkom na kružnici. Ovdje bi to bio poluprečnik OA, možemo ga označiti kao i duž njegovim krajnjim tačkama, to jest tim velikim štampanim slovima. Evo ga i ovdje OB. I svi ti poluprečnici koje možemo da nacrtamo spajajući jednu tačku i centar su jednaki. I šta ja ovdje mogu da napišem? Ako je ovo R i ovo R, i to je potpuno ista dužina. A to se veže na onu našu definiciju kružnice, to jest da je kružnica skup tačaka podjednako udaljenih od jedne stalne tačke koju zovemo centar. Znači, sve ove tačke su podjednako udaljene i to na odstojanju R. Nacrtala sam ovo AB. To je neka duž. A kako nju nazivamo? Ako se sjetimo da je definicija tetive, da je tetiva duž koja spaja dvije tačke na kružnici, onda bi ovo bila tetiva. Pa evo ovdje, znači, imamo jednu tetivu i još jedna oznaka. Ako spustimo normalu na tetivu, tako dobijamo rastojanje tetive od centra, jer je rastojanje nečega uvijek mjerimo pod pravim uglom. I to OO1 ćemo označiti sa D kao rastojanje tetive od centra. Iako sve to znamo i uočimo ovaj trougao u ovom krugu, kakav je trougao? Pa kako vidim, jednake dvije stranice znači da je jednakokraki. Šta se kod jednakokrakog događa kada spustimo visinu? Ovo je njegova visina rastojanja, ali pod pravim uglom spuštena na suprotnu stranicu iz vrha ovog trougla. Znači da visina polovi stranicu kod jednakokrakog, pa mi možemo ovdje još da dodamo da ako smo označili sa T ovu tetivu, da je sigurno ovaj ovdje dio T polovina. Znači da je ta visina ili to rastojanje u stvari baš nekako u središtu te tetive po odnoži visine. I kad sve to znamo, onda nam je lako da primijenimo Pitagorinu teoremu, jer imamo ovdje pravougli trougao. Pa kažemo, čemu je jednak recimo poluprečnik? Jer u ovom slučaju poluprečnik je hipotenuza. Pa možemo da kažemo R na kvadrat jednako je, ako označimo sa D ovu malu ovdje katetu ovog trougla, D na kvadrat plus zbir kvadrata nad katetama. I ova druga kateta, a to je t pola, to jest t polovina na kvadrat. E, upravo to je primjena Pitagorine teoreme, bar u tom najjednostavnijem slučaju, pa ćemo kroz zadatke da idemo dalje. Ja mislim da ste vi ovo već preradili donekle, pa se samo u suštini i podsjećamo. E, da vidimo šta to piše u zadatku. Mislim da je ovaj prvi jednostavan. Koliki je poluprečnik kruga ako je njegova tetiva dužine 14 cm? Naravno, prvo zapišimo date elemente. T je jednako 14. I ona je udaljena od centra 24 cm. Rekli smo kako označavamo tu udaljenost sa D, pa je to 24 cm. Da ne bismo naravno ponovo crtali skicu, mi smo već objasnili, razjasnili u stvari, analizirali ovaj krug i u njemu tetivu i poluprečnike, pa primijenimo ono što smo, te zaključke do kojih smo došli.
traži se poluprečnik, a eto baš sam napisala formulu za poluprečnik, evo prepisat ću je, r na kvadrat je d na kvadrat plus t pola na kvadrat. Data je tetiva, evo, samo ćemo uvrstiti i dati je. Dato je rastojanje, pa je r na kvadrat jednako 24 na kvadrat plus t je 14, to je 14, zapisat ću ja postupno kroz 2 pa na kvadrat. Nemojte nikada da kvadrirate brojnik i nazivnik ako se to može fino podijeliti, jer je jednostavnije ovako. 24 na kvadrat plus 14 podijelio se 2 je 7, pa je to 7 na kvadrat. 24 na kvadrat je 576. Čini mi se, hajde ja ću sada da idem malo na sreću, da vidimo da li će se to poklopiti, i plus 49. Pa je r na kvadrat jednako 625. Poklopilo se, dobro sam se sjetila. Jer 625 ima svoj korijen. I sigurno se to ne bi poklopilo da nismo gore dobro izračunali. Pa sada korijenujemo i dobijemo da je r jednako 25 cm. Pa je poluprečnik ovog kruga sa ovom tetivom i udaljenošću njenom od centra 25 cm. Nastavljamo dalje sa drugim zadatkom. Evo, pripremila sam jedan taj pomoćni krug. Ako je tetiva jednaka poluprečniku dužine 6 cm, dobro, ja ću da zapišem samo da je r jednako t jednako 6 cm. I sada kaže ovako, koliko je njeno rastojanje od centra kruga, znači traži se d, da vidimo samo kako to izgleda na toj skici. Ako ja povučem poluprečnik, tetiva bi otprilike trebala bude jednaka njemu, pa ću ja to recimo ovako da skiciram. I ako je tetiva jednaka, to je tetiva, poluprečniku, znači da je i ovo r. Hajde da spojimo centar i drugi kraj tetive. Šta ćemo dobiti? Pa opet poluprečnik, je li tako? I do kakvog zaključka dolazimo? Kakav je ovo trougao? Jednako stranični. Jer su mu sve stranice dužine 6 cm, je li tako piše? Jeste, 6 cm. Jednako stranični. A šta je rastojanje ove tetive od tog trougla, tetive kao stranice ovog trougla od tog centra, istovremeno je to i visina tog trougla. Znači, ovo d je jednako visini jednakostraničnog trougla. A sjetimo se formule za visinu jednakostraničnog trougla. Znači, d je jednako h, a h nam je a korijen iz 3 kroz 2. Super, šta je a? Otkud nam sad a? Pa a je stranica tog trougla čija je visina. A u ovom slučaju stranica je poluprečnik r. Pa ću ja samo da tu formulu, neću h više da pišem i neću a, to je samo forma formule, pa ću samo da napišem ono što nam treba. D je r korijen iz 3 kroz 2. Pa je d jednako, r je 6 korijena iz 3 kroz 2, skratimo 6 i 2 i naše traženje rastojanje je 3, te tetive 3 korijena, 3 korijena iz 3. Da sam ja, čini mi se, rekla korijen iz 2, ne znam, ali u svakom slučaju je korijen iz 3. Eto. Nije bio nešto strašno težak, samo se trebalo sjetiti i fino na skici nacrtati i onda i bogam povezati one formule od prošli put za visinu jednakostraničnog trougla. Da pročitamo treći zadatak, pa da onda krenemo sa radom. Rastojanje tetiva AB i BC.
odmah se zaustavim tu i razmišljam A, B i B, C, isto slovo je iskorišteno. Znači da su povezane te tetive. Dobro. Od centra kruga, znači rastojanja od centra kruga su 3 cm i 4 cm. I AB je normalno na BC. Ako su spojene u onoj tački, znači da će u toj tački biti pravi ugao. Izračunati dužinu poluprečnika kruga. Dobro. Hajde da mi to nacrtamo, jer nema šanse ovako na pamet. Niko da to zna. Ni ja, ni bilo koji matematičar, a ni vi. Rastojanje tetiva AB i BC. Ja nacrtam jednu tetivu, AB je, na primjer, evo ovako. Nek mi to bude AB. A onda tetivu BC koja je normalna na AB, a mora počinjati u tački B, znači da u toj tački je taj pravi ugao, pa ja fino to ovako. Uradim pod pravim uglom. Jeste skicali, a bude što preciznija. BC. Super. Kaže, traži se rastojanje, a to rastojanje je ovo. Stvari data su rastojanja. I ovo rastojanje ovdje. Rastojanja su 3 i 4. Ja ću ovdje prema slici da napišem, jer ne piše od koje tetive. Ovo koje je manje 3, a ovo je 4. Eh sada, koliki je poluprečnik kruga? Da nacrtamo poluprečnik i to meni se ovdje sviđa da ga nacrtam baš ovdje da spojim ove dvije tačke. A zašto? Šta sam dobila? Taj poluprečnik je istovremeno šta? Dijagonala ovog pravougaonika. Aha. Ja sad treba da primijenim Pitagorinu teoremu na potpuno drugačiji način. Na pravougaonik, a ne na krug. Ali se sve događa u krugu. Pa kažemo ovako. Ovo je pravougaonik čije su stranice 3, 3, 4 i 4. A dijagonala je poluprečnik. Pa hajde da iskoristimo ovaj dio pravougaonika i da napišemo formulu. R na kvadrat je hipotenuza tog pravouglog trougla jednaka zbiru kvadrata nad katetama. Ovo je 4, 4 da zapišemo da je jasnije. Pa je 3 na kvadrat plus 4 na kvadrat jednako R na kvadrat. 9 plus 16 pa je R na kvadrat 25. Korijenovanjem gubimo kvadrat na lijevoj strani, korijenujemo 25 i dobijemo da je R u stvari 5 cm. Vrlo interesantan zadatak, nije bio težak, ali boga mi ovo treba se snaći na slici, pripaziti ako je isto slovo, pripaziti kako su to normalni itd. Dobro čitajte zadatke i vidimo se na sljedećem času.